Konačnu odluku o kadrovskim rješenjima naprednjaci će doneti na sednici glavnog odbora u nedelju, a više informacija bit će poznato u petak i subotu. Za sada se zna da će novi ministar financija biti Lazar Krstić, ekonomista i političar. Na mesto ministra odbrane mogao bi doći sadašnji direktor BIA Nebojša Rodić. Prema pisanju Danasa bit će dodato ministarstvo za Evropsku uniju, čini ministar će ujedno biti i glavni pregovarač sa Evropskom unijom. Prema pisanju Lista, najverovatnije će ovu funkciju preuzeti Nikola Selaković ili Tanja Miščević, nekadašnja direktorka Kancelarije za evropske integracije. Ipak, Brisel je bio nezadovoljan izborom Selakovića, te će najverovatnije ovu funkciju preuzeti Miščevićeva. U Briselu su također nezadovoljni odlukom da se dve funkcije dodele istoj osobi, ističući da pregovarač treba da na toj poziciji ostane duže od mandata vlade, kao i da to ne sme biti politička funkcija, već funkcija kojoj mora biti garantovana nezavisnost delovanja. Kada je reč o novim imenima, veoma je izvesno da će Vučićev savjetnik za politiku, ekonomiju i evrointegracije biti nekadašnji kancelar Austrije, socijaldemokrata Alfred Guzenbauer. Štampa na nemačkom jeziku prenosi da je vlada u Srbiji ipak odlučila da angažuje bivšeg šefa MMF-a Dominika Strauss-Kahna kao Vučićevog savjetnika u oblasti financija. I dok se Dačić i Vučić bave novim imenima, 44 organizacije civilnog društva, 88 pojedinaca i predstavnika DS-a, LDP-a, Lige i Zelenih Srbije, poslali su inicijativu kojom podsjećaju da prema evropskim standardima vlada mora imati najmanje 30% žena. Ja očekujem da predsjednik vlade ima u vidu principe koji su utvrđeni i međunarodnim dokumentima i naravno Ustavom Republike Srbije i da će iskoristiti sva svoje ovlašćenja da i nakon rekonstrukcije u vladi bude dovoljan broj žena. Srećom, to u Srbiji nije nimalo teško jer Srbija ima dovoljno obrazovanih i dovoljno sposobnih žena. Petrušićeva je navela da je uputila pismo Ivici Dačiću, a podnosioci inicijative smatraju da Srbija treba da iskoristi ovaj trenutak i pokaže Evropi da želi da usvoji i poštuje evropske standarde, a ne da evropski standardi stoje samo na papiru.